predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predstavnicima država članice iz Azijsko-pacifičke grupe u sedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku. Usledili su i sastanci sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterešom, sa specijalnom savjetnicom Ujedinjenih nacija za sprečavanje genocida, stalnim predstavnikom Brazila u Ujedinjenim nacijama, kao i sa stalnom predstavnicom Kine. Vučić poručuje da nije optimističan povodom rezolucije o Srebrnici, ali da se borba nastavlja. Ovo je poput borbe Davida i Golijata. Veliki broj zemalja bit će protiv, naveo je predsjednik Vučić, a u razgovoru sa specijalnom savjetnicom za sprečavanje genocida Alice Vajrimu Nederitom naglasio da bi usvajanjem rezolucije o Srebrnici došlo do revitalizacije samog pojma genocida. Vučić je dodao da se radi o ozbiljnom revizionizmu načela koje su građena u same temelje Ujedinjenih nacija. U Briselu danas nastavak razgovora u okviru dijaloga Beograda i Prištine, na kojem se očekuje da će glavna tema ponovo biti odluka Prištinske centralne banke da zabrani upotrebu dinara na Kosovu i Metohiji. Ovo je šesta runda dijaloga. Delegaciju Beograda, u kojoj se nalaze brojni eksperti, ponovo predvodi direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković, dok se sa prištinske strane očekuje učešće njenog glavnog pregovarača Besnika Bislimija. Portparol Evropske komisije Petar Stano potvrdio da je za danas zakazan sastanak na nivou glavnih pregovarača Beograda i Prištine o pitanju dinara i naveo da je planirano da sastanak prati uobičajen format dijaloga. Ministar informisanja i telekomunikacije Vlade Republike Srbije Mihajlo Jovanović sastao se juče u državnom data centru u Kragujevcu sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji ambasadorom Emanuelom Žiofreom i gradonačelnikom grada Kragujevca Nikolom Dašićem. Prema njegovim rečima, inovacioni distrikt u Kragujevcu predstavlja jedinstveni kompleks informacionih, inovativnih, kreativnih i digitalnih industrija u Srbiji u regionu, a prostiraće se na 4,5 hektara. Jovanović je precizirao da se u prvoj fazi gradi objekat od 4700 kvadrata i približno 10.000 kvadrata garaža, dok će u konačnoj fazi imati skoro 62.000 kvadrata sa još 23.000 kvadratnih metara garažnog prostora. Supruga predsjednika Srbije Tamara Vučić i direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić uručili su juče savremeni digitalni mamograf Domu zdravlja u Sokobanji. Ovom prilikom su poručile da se mora raditi na ranoj dijagnostici, jer od 4500 žena kojima se na godišnjem nivou dijagnostikuje rak dojke, nažalost, u prosjeku 1700 izgubi ovu najznačajniju bitku. Tamara Vučić je podsjetila i da su obezbeđeni savremeni aparati, lekovi za rak dojke o trošku države i apelovala na sve žene da obavezno idu na redovne preglede. Komesarka za izbjeglice i migracije Republike Srbije Nataša Stanisavljević i gradonačelnik Sombora Antonije Ratković uručili juče ugovore za 6 izbjegličkih porodica za koje su kupljene seoske kuće sa okućnicom. Stanisavljević je u zgradi Županije u Somboru navela da je zahvaljujući odličnoj saradnji komisarijata grada 6 porodica dobilo svoj dom i ujedno podsjetila na to da je Sombor u prošloj godini dobio 17 miliona dinara za zbrinjavanje 178 porodica kroz budžet Srbije i putem donatorskih sredstava. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije saopštilo da su pripadnici uprave kriminalističke policije službe za borbu protiv organizovanog kriminala po nalogu javnog tužilaštva za organizovani kriminal uhapsili 17 pripadnika dve organizovane kriminalne grupe. Osumnjičene su u periodu od aprila 2023. godine do danas u ilegalnoj štampari na teritoriji Beograda napravili više od 400 lažnih javnih isprava. Na taj način, kako se sumnja, pribavili su protivpravnu imovinsku korist u iznosu više od 12 miliona dinara. Agencija za privredne registre Republike Srbije objavila mapu registara mera podsticaja regionalnog razvoja, na kojoj su prikazane informacije o ulaganjima države, privrednom razvoju i privrednim potencijalima sa godišnjim podacima za 2023. godinu.
Podaci na mapi pokazuju da ukupni podsticaji u 2023. godini iznose 282,6 milijardi dinara, što je za 22,5% više nego prethodne godine. Jučerašnja manifestacija Metno dan počelo obeležavanje dana opštine Velika Plana i 100 godina otkada je proglašena za varošicu. Danas je sportski dan, tokom čitavog dana u hali sportova i na otvorenim terenima odvijaće se sportske aktivnosti. Takmičenja će se odvijati u različitim disciplinama. Večeras u 19 časova u biblioteci Radoje Domanović biće održano predavanje Velika Plana kroz istoriju, na kome će govoriti planjeni arheolog Nenad Šošić, magistar istorije Darko Ivanović i doktor istorije Miloš Ivanović. Predavanje je organizovano povodom 100 godišnjice od proglašenja Velike Plane varošicom. Kolektivna izložba Ogledalo vremena u likovnoj umetnosti održava se također večeras u galeriji Centar za kulturu Masuka od 19 časova. Izlažu umetnici iz Japana, Velike Britanije i Srbije. Danas hladnije, najviše temperatura od 14 do 16 stepeni, ali manje kišonosnih oblaka, a od petka toplije vreme, za vikend i početkom naredne sedmice i do 29 stepeni.